Sistem hitnog obavještavanja javnosti u slučaju nestanka maloljetnog lica pod nazivom Pronađime trebalo bi da u Republici Srpskoj bude u potpunosti operativan najkasnije do kraja godine, izjavio je ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Siniša Karan. On je podsjetio da na svu sreću u zadnjih 5 godina u Republici Srpskoj nije prijavljen ni jedan slučaj nestanka djeteta. Ovdje se radi da unaprijedimo bilo kakav oblik nestanka djeteta, i kada jeste i kada nije krivično djelo, ali sa aspekta da snaga djelovanja Ministarstva unutrašnjih poslova bude pojačana takvom vrstom informacija, aktivnošću, da praktično iste sekunde uključimo i svu društvenu zajednicu, kompletno naše društvo i sve jednog građanina u takav jedan sistem, da praktično bude svaki građanin, rekao bi, policajaca, odnosno od pomoći policijskih službenicima kada se tako nešto desi. Naravno, pokazalo se da su ti prvi momenti, hitni momenti, hitno djelovanje, često ključni i odlučujući da li ćemo blagovremeno djelovati u takvim situacijama da ne dođe do nekih tragedija. Nedavni nestanak 2-godišnje djevojčice Danke Ilić u Srbiji, zbog kojeg je prvi put u toj zemlji aktiviran Amber Alert sistem, ponovo je i kod nas aktualizovao uspostavljanje sistema koji u slučaju nestanka maloljetnog lica alarmira cijelu državu. Treba reći da se ovaj sistem, nastao u Americi, primjenjuje u 22 evropske zemlje i da se pokazao veoma efikasnim kada je riječ o pronalasku nestale djece. Za Dnevnik 1 iz Banja Luke, Ljubiša Davidović.